Tema današnjeg videoklipa je prikaz gađanja helikoptera Airbus H145M, naoružanog sa najnovijim vođenim protivoklopnim raketama familije Spike u verziji Extended Range 2. Ono što je do danas poznato je da je Ministarstvo odbrane Srbije dogovorilo dugoročnu saradnju sa kompanijom Airbus Defense, koji uključuju nabavku srednjih višenamenskih helikoptera H145M od njene ćerke kompanije Airbus Helicopters. Do sada je Srbija nabavila 9 helikoptera H145M, od čega 5 za vojsku Srbije i 4 za MUP Srbije. Nova nabavka ovih helikoptera uključuje dodatnu količinu od 11 novih helikoptera H145M, koji će svi imati oružni sistem H-Force 3, i rotore elise sa 5 krakova koji podižu performanse ovog helikoptera i smanjuju buku tokom leta. U sklopu te saradnje delegacije Ministarstva odbrane i Vojske Srbije je prisustvovala na poziv kompanije Airbus demonstraciji bojevo gađanje iz helikoptera H145M raketom SPIKE ER2 pod nazivom H145M Firing Demo Days Romania, koja je održana na poligonu Činku u Rumuniji. Inače, testiranje lansiranja vođenih protivoklopnih raketa Spike ER2 je kompanija Airbus započela još početkom februara ove godine, a na posljednje testiranje je bila pozvana i vojna delegacija iz Srbije. Cilj ove posete bilo sagledavanje dejstva savremenim protivoklopnim raketama tipa Spike ER2 tokom demonstracije bojevo gađanje iz helikoptera H145M, i upoznavanje sa pravcima razvoja ove helikopterske platforme koje bi trebalo da odgovori različitim zahtjevima bojnog polja 21. veka. Prisustvo predsjednika Ministarstva odbrane i Vojske Srbije bojevom gađanju iz helikoptera H145M omogućilo je našim ekspertima neposredni uvid u dejstvo najnovije verzije savremenih vođenih protioklopnih raketa tipa Spike ER2 Extended Range, produženog dometa do 16 km, izraelske kompanije Rafael Advanced Defense Systems. Ova poseta doprinela je sagledavanju načina integracije protivoklopnog raketnog sistema na helikopterima H145M, kao i razmeni iskustava sa proizvođačima helikoptera i raketa. Ove rakete su peta generacija višenamenski precizni protivoklopnih projektila, koji se mogu lansirati iz više tipova platformi, helikoptera, vozila, brodova i prenosnih zemaljskih lansera, i posjeduje mogućnost dvije vrste prenosa komunikacije. Sa predstavnicima Airbusa razmotren je i status aktualnog projekta H145M za potrebe Vojske Srbije, a posebne perspektive njihovog dodatnog naoružavanja domaćim ili stranim vođenim raketama, postizanje dodatnih sposobnosti zaštite kao i transporta robotizovanih borbenih platformi. U toku je proizvodnje unapređene verzije helikoptera za isporuku Republici Srbiji sa novim savremenim rotorom koji omogućava poboljšane manevarske sposobnosti i veću nosivost. Također je ugrađen i savršeni napadno-navigacijski sistem H-Force H3. Ova verzija pripreme je i za demonstraciju američkoj vojsci, verzija helikoptera Lakota B. H-145M je moderni, naoružani, višenamenski borbeni helikopter osposobljen za izvođenje više tipova misija, kao što su misije podrške trupama na zemlji, izviđanja, misije traganja i spasavanja, evakuacije, transporta, specijalne operacije i druge. Kako je na prezentaciji izneto, integracijom odgovarajućeg naoružanja H-145M dobit će oko 80% sposobnosti savremenih jurišnih borbenih helikoptera za 1/3 njihove cene. Ovdje dolazimo do momenta analize koliko je neosporno jedna od najboljih vođenih protioklopnih raketa Spike blizu da se usvoji naoružanje helikopterske jedinice Vojske Srbije. U augustu 2018. godine izraelska kompanija Rafael je prikazala razvoj poboljšanja ovih raketa pod nazivom Spike ER2. Spike ER2 je zadržao istu težinu, aerodinamičku konstrukciju tela rakete, geometriju površine i pogonsku jedinicu, ali uvodi dvosmjernu radiofrekvencijsku vezu za prenos podataka kako bi povećala kontrolu leta rakete u realnom vremenu na njen produženi domet do 16 km od helikoptera.
Takođe ima produženi optički kabel radi produženja komunikacione veze za povećanje dometa na 10 km od kopnenih i pomorskih platformi. Penetracija nove protioklopne rakete oko 1000 mm homogenog čelika iza eksplozivno-reaktivnog oklopa, što znači da probija danas sve poznate glavne borbene tenkove. Posebno je značajno što su rakete familije Spike, pa i rakete Spike ER2 top attack municija, koje deluje na krov oklopnog borbenog vozila, gde je oklop i najtanji, pa i uspešnost uništenja cilja najveća. Mana ranije verzije rakete Spike ER je bila ta što je veza za prenos podataka preko optičkog kabla imala ograničenje, jer kada bi se optički kabel odmatao do kraja, raketa bi nastavljala svoj let u režimu ispali zaboravi, bez mogućnosti da operator utiče na njen daljni let. Cena protioklopnih vođenih raketa varijante Spike ER2 nije manje od 150.000 američkih dolara po raketi i na to treba dodati i cenu lansera raketa koja nije manje od 300.000 američkih dolara po komadu i cenu integracije celog sistema na 5 helikoptera H145M koji su u upotrebi i još 11 poručnih helikoptera H145 za vojsku Srbije, pošto će svi biti naoružani sistemom H-Force 3. Tomu dođe bar milion američkih dolara za dva lansera i po dve rakete po helikopteru H-145M, odnosno ukupno 16 miliona dolara za celu flotu helikoptera H-145M, plus još trošak za kupovinu bar još jednog dodatnog kompleta ovih raketa, što daje ukupnu cenu od preko 20 miliona dolara za uvođenje u naoružanje Vojske Srbije Spike ER2 vođenih protioklopnih raketa. Zato će se u srpskom ratnom vazduhoplovstvu koristiti raketa Alas H, verzije rakete Ralas, dometa više od 30 km, a novom varijantom Alas rakete bi mogao biti naoružan i helikopter Mi-17V5, a možda i helikopteri H-145M. Umesto rakete Spike ER u srpskom ratnom vazduhoplovstvu će se koristiti raketa Pauk, koja ima domet veći od 8 km, zbog primjene dužeg marševskog motora, a navodi se bežično ili putem tankog optičkog kabla, ima glavu za samonavođenje putem infracrvenih zraka, odnosno sve sisteme preuzete sa rakete Alas od koje je postala. Raketa Pauk ima slične karakteristike kao i rakete familije Spike i više puta je jeftinija od izraelskih vođenih protioklopnih raketa sličnih karakteristika. A šta vi mislite, koju novu vođenu protioklopnu raketu bi trebalo koristiti na novim helikopterima H-145M u srpskom ratnom vazduhoplovstvu?